Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Crown 4. U današnjem videu govorimo o najopsežnijem ratu dronovima u povijesti ratovanja. Pozivam vas stoga da ostanete do kraja videa kako bi kasnije u komentarima rekli svoje mišljenje. Ukrajinski rat postao je tehnika mješavine rovovskog ratovanja od prije jednog stoljeća i tehnologije 21. stoljeća. U medijskim izvješćima i društvenim mrežama Bahmut je posebno postao poprište analiza stručnjaka iz područja ratovanja. Za razliku od prošlih sukoba, dronovi se koriste u svakoj fazi ovog rata, a obje strane koriste velike flote kao i protuzračnu obranu i sustave za ometanje. Ovo je prvi rat dronovima punog opsega. Već znamo za vojne bespilotne letjelice koje su obilno i učinkovito koristile obje strane na početku sukoba. Vojne borbene bespilotne letjelice, kao što je turski Bayraktar TB2 koji koristi Ukrajina i Orion koji koristi Rusija, imaju širu iako tradicionalnu ulogu. No osim ovih skupih sustava, tu su i puno manji dronovi koji utječu na tijek rata. Neki od ovih sustava su komercijalni i dronovi kućne radinosti, dok su drugi mali vojni dronovi za posebne namjene kao što je Switchblade 300 i Warmate 1. U nastavku pogledajmo dva najčešće korištena drona, jedan komercijalni i jedan za kućne radinosti. Obje strane u ratu, ali posebno Ukrajina, sve više imaju potrebu za dronovima pa tako koriste Mavic 3 koji košta $1500. Najnoviji Mavic opremljen je telefoto lećom niske kvalitete za nadzor ciljeva izvan dometa izvidničkih postrojbi, kao i oštrijom širokokutnom lećom. Ovaj quadcopter ima dovoljno snage za nošenje i ispuštanje jedne granate opremljene udarnim upaljačem. Unatoč činjenici da je Mavic prestao prodavati dronove u Ukrajini i Rusiji, lakoća kojom se oni mogu uvoziti iz susjednih zemalja čini ovu odluku uvelike simboličnom. Ukrajinski hobisti za bespilotne letjelice i tehnički stručnjaci neumorno proširuju svoje vještine na bespilotnim letjelicama za kućnu radinost i komercijalnim bespilotnim letjelicama od invazije Rusije 2014. godine. Imali su čak i volonterske organizacije za bespilotne letjelice, poput Aerorozvitke, čiji su članovi postali neki od najvećih stručnjaka za izradu, modificiranje i korištenje malih jeftinih bespilotnih letjelica u borbenim djelovanju. Aerorozvitki najcjenjeniji dron je Octocopter R-18, kojeg izrađuju od nule. Ima domet do 4 km, vrijeme leta od 40 minuta i može izbaciti bombe mase do 5 kg. Trošak izrade R-18 iznosi $20.000, to ih čini znatno jeftinijim od protutenkovskih projektila kao što su NLAW, koji koštaju $40.000 po sustavu i mogu se koristiti samo jednom. Kako bi se povećala nosivost, dron R-18 je lišen svih komponenti osim onih najbitnijih. Čak su i noge za slijetanje uklonjene, zbog čega je bila potrebna upotreba posebne platforme za polijetanje i jednog čovjeka kao hvatača za slijetanje. R-18 može letjeti u mraku bez svjetla radi potpune vizualne prikrivenosti, dok termovizijske kamere otkrivaju protivničke trupe i vozila. Ovaj oktokopter je snimio nekolicinu ruskih tenkova uništenih jeftinim protuoklopnim granatama s 3D ispisanim repnim perajama. Oktokopteri s 8 propelera poput R-18 pouzdaniji su od quadcoptera. Čak i ako jedan motor zakaže ili ga neko ošteti, oktokopter može nastaviti letjeti. Pogledajmo u nastavku neke od malih vojnih bespilotnih letjelica. Switchblade 300 je precizni projektil koji se može brzo i lako staviti u uporabu, a koristi se protiv ciljeva izvan linije optičke vidljivosti, s mobilnih ili fiksnih ofenzivnih položaja. Ovi kamikaza dronovi proizvedeni su u Sjedinjenim Američkim Državama i teže samo 2,5 kg. Switchblade se lansira u zrak iz cijevi slične minobacačkoj, nakon čega se otvaraju sklopiva krila i potom se pali motor s propelerima. Pri brzinama od 160 km/h, ovo lutajuće streljivo koristi live video feed u svrhu pronalaska cilja na udaljenostima od 10 km. Switchblade može kružiti iznad mete do 40 minuta dok ne nastupi povoljan trenutak za napad. Ima bojevu glavu veličine granate koja može uništiti protivničko pješaštvo i oštetiti neoklopljena vozila. Switchblade je postao toliko uspješan da je Iran napravio izravnu kopiju sustava nazvanu Meraj 571. Prema stručnjacima, ovi kamikaza dronovi sada se koriste među ruskim snagama. Poljski dron Warmate mali je bespilotni sustav nalik avionu sa središnje postavljenim krilom i repom u obliku slova V, koji teži ne više od 5,4 kg. Ima maksimalnu brzinu od nešto više od 144 km/h i može ostati u zraku prosječno 70 minuta. Dron kojim mogu upravljati dvije osobe obavlja funkcije lokalnog nadzora i izviđanja, pružajući vojnicima svijest o kritičnoj situaciji.
Također pruža trenutno sredstvo za napad na sve otkrivene protivničke snage, uključujući laka oklopna vozila. Cijena je oko $12.000 po sustavu. Prethodno spomenuti sustavi bespilotnih letjelica nedvojbeno igraju ključnu ulogu u ukrajinskom protunapadu, koji se događa uzduž cijele bojišnice. Nakon pomnog praćenja ukrajinske fronte, možemo reći da su dronovi učinili bojna polja opasnijima nego ikad. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu, prijedloge za nove teme i vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte i moja ostala videa. Hvala vam na gledanju.